Francuski predsjednik Emmanuel Macron užurbano je sazvao konferenciju o Ukrajini jer je dobijao tajne informacije o teškoj situaciji na frontu, rekao je britanski vojni ekspert Alexander Mercouris u intervju za YouTube kanal Duran. Prema njegovom mišljenju, situacija je vjerovatno još gora nego što znaju analitičari i obični ljudi. Macronova panika sugeriše da dobijaju informacije iz Ukrajine, a to sugeriše da je situacija tamo još gora nego što to mi znamo. Ljudi koji iz dana u dan prate tok sukoba, rekao je analitičar. Ranije lider francuske nacionalističke partije Patrioti Florian Philippot rekao da bi Francuska trebalo da se povuče iz Severnoatlantske alijanse nakon predsjednikove izjave o mogućem slanju trupa u Ukrajinu. Macronova izjava o slanju trupa u Ukrajinu, kako je kasnije objasnio šef ministarstva odbrane zemlje Sebastian Lecornu, ne znači da učešće nacionalne vojske u neprijateljstvima. Vojska može pomoći ukrajinskim oružanim snagama u čišćenju mina ili obuci ukrajinskih boraca, dodao je on. Prenosi portal alo.rs.